Hadži Hafiz Izet Efendija Mašović rođen je 1973. godine u novopazarskom selu Kožlje. Osnovnu školu završio je u Novom Pazaru, Gazi Husrev Begovu medresu u Sarajevu, a Islamski teološki fakultet kao student generacije završio je u Izmiru. Iako mu je ponuđeno besplatno školovanje na postdiplomskim studijama u Turskoj, on se vraća u Novi Pazar gdje stupa na dužnost imama i mualima Hadži Šefkove džamije u džematu Iskra. 2001. godine u Sarajevu profesor islamskih nauka Izet Mašović stiče zvanje Hafiz Kur'ana časnog. To je bila prva diploma i zvanje Hafiza u Sandžaku nakon 70 godina. Na Fakultetu islamskih nauka u Beogradu Hadži Hafiz Izet Efendija Mašović brani master tezu pod nazivom Značaj institucije Hifsa u islamu i njena uloga u savremenom dobu i stiče zvanje mastera islamskih nauka. Predavao je kiraet u Novopazarskoj medresi u Prijepolju, a kiraet i tefsir na Fakultetu islamskih nauka u Novom Pazaru. Objavio je više tekstova u Glasu Islama i Vaktu, učestvovao u naučnim skupovima i tribinama u zemlji i inostranstvu. Autor je knjiga 101 ders i Zastani, razumi i zaplači. Dženaza mu je klanjana danas sa džume namaza u Hadži Šefkovoj džamiji, a ukopan je na groblju Gazilar. Iza sebe ostavio suprugu i dva sina.